Obilne padavine uzele su svoj danak ne samo u voćnjacima u Brčkom, nego u cijeloj zemlji i regionu. Kišno vrijeme iziskuje više rada i novca, a krajnji cilj, odnosno prodaja voća, neće donijeti zaradu. Čime više, više kiše, ima više prskranja, znači košta me više. Svako prskranje me košta po hektru 300 do 500 maraka. Kako želi može doći, ja ću mu prodati po 40 feniga, neka bere. Industrija, tri sveniga, ja ću nakupiti. Vlasnici većih vošnjaka žale se kako proizvod propada, jer kažu koliko god oni tražili, niko ne želi da radi ovakve poslove, pa će radije biti i nezaposleni, nego raditi nekoliko mjeseci u vočnjacima. Kogod je god zainteresovan, može doći, ima dobru platu, bit ću plađen koliko treba. Znači više ne kaže imaš toliko je toliko, nego koliko treba, evo ti. Jer stvarno sam ne snalazim se, jer dosta sam funkcionicu, bilo je radnik. Posljednju godinu dana je katastrofa. Neće niko rad dođe, dva dana radi i ode. Podsica ima koje proizvođači voća dobijaju su zadovoljni, ali i uprkos tome proizvođača je sve manje. Zadovoljan sam, ovo nema nigdje i zato mi je žao, evo ovo selo Trnjaci, ne bavi se niko voćem, imaju najviše pet farmi, neki mali svinja, imaju dvije, tri farmice za to vjunadi. Ne razumijem zašto ljudi ne bave. Svi ovi faktori uticat će na otkupnu cijenu voća koja će biti veoma niska. Voćari će s toga biti prinuđeni da plodove svog rada prodaju po bilo kojoj cijeni, kako barem ne bi ostalo neiskorišteno i propadalo.